Uh, vjerovatno najinteresantnija i najbitnija tačka je usvajanje prijedloga rebalansa budžeta, pripremljeni prijedlog rebalansa budžeta u iznosu od oko 155 miliona maraka, znači u odnosu na dosadašnji budžet rasti za neki 20,4 miliona maraka. Veći dio toga su sredstva suficita uh, i transfera iz 2018. godine, znači nešto ostvarenog suficita iz prošle godine domaćinskim poslovanjem, nešto namjenskih i rezervisanih sredstava, nešto transfera s viših nivova vlasti za različite projekte, i e, 8 miliona maraka namjenskog kredita Evropske banke za obnovu i razvoj za projekte vodosnabdjevanja i kanalizacije. Ovim rebalansom budžeta obezbjeđuju se sredstva za čitav niz novih projekata. Istakao bih od toga, dakle, izgradnja jednog novog mosta u Toplicama obezbjeđuju se sredstva, nastava gradnje parkića u centru grada, nastava gradnje nekoliko saobraćajnica, Više projekata vodosnabdjevanja, znači nastavak projekata Crnog Vrela u više pravaca prema bronzanom majdanu, odnosno pod sistemu bronzani majdan, gdje je to vrlo širok pojam, prema piskavici Radosavskoj, Slavičkoj i Ovićima, završetak vodosnabdjevanja ili sistema Česma 3 i 4 i nekoliko manjih objekata vodosnabdjevanja kao što su Seleni Vir, Česma 2, Kuljan i Krmine, te više projekata kanalizacije na području Lauše. Takođe, predviđa se rekonstrukcija više društvenih domova, prvi je Mišin Han na redu, obnova i rekonstrukcija negdje oko 15 škola, osnovnih škola, što od nivoa grada, što od nivoa republičkih institucija kroz transfere. Povećava se značajno budžet i centra za socijalni rad, pošto nas propisi sa višeg nivoa obavezuju na povećana izdvajanja, čak za milion maraka raste, rastu izdvajanja za centar za socijalni rad, uglavnom radi se o proširenim pravima koja predviđaju propisi sa višeg nivoa. I još niz drugih projekata, ali uglavnom ovo su najveći i većina od tih 20 -tak miliona sredstava koja su povećana rebalansom idu na projekte veće i manje.